Glagol biti. Glagol biti. Jaz sem. Jaz sem. Ti si. Ti si. On je. On je. Ona je. Ona je. Midva sva. Midva sva. Medve sva. Medve sva. Vidva sta. Vidva sta. Vedve sta. Vedve sta. Onadva sta. Onadva sta. Onidve sta. Onidve sta. Mi smo. Mi smo. Me smo. Me smo. Vi ste. Vi ste. Veste. Veste. Oni so. Oni so. One so. One so. Jaz sem, ti si, on, ona je. Midva sva, medve sva. Vidva sta, vedve sta. Onadva sta, onidve sta. Mi smo, vi ste, veste. Oni so, one so. Kdo je kdo, ne vemo. Kdo je kdo, ne vemo. Jaz nisem. Jaz nisem. Ti nisi. Ti nisi. On ni. On ni. Ona ni. Ona ni. Midva nisva. Midva nisva. Medve nisva. Medve nisva. Vidva nista. Vidva nista. Vedve nista. Vedve nista. Onadva nista. Onadva nista. Onidve nista. Onidve nista. Mi nismo. Mi nismo. Me nismo. Me nismo. Vi niste. Vi niste. Ve niste. Ve niste. Oni niso. Oni niso. One niso. One niso. Živja, živja. Kako si? Kako si? Kako si? Dobro, hvala. In ti? Dobro, hvala. In ti? Dobro, hvala. In ti? Kako ti je ime? Kako ti je ime? Kako ti je ime? Kako se pišeš? Kako se pišeš? Kako se pišeš? Od kod si? Od kod si? Kaj si po poklicu? Kaj si po poklicu? Kaj si po poklicu? Adijo. Adijo. Dober dan. Dober dan. Dober dan. Kako ste? Kako ste? Kako ste? Dobro, hvala. In vi? Dobro, hvala. In vi? Dobro, hvala. In vi? Kako vam je ime? Kako vam je ime? Kako se pišete?
Kako se pišete? Kako se pišete? Od kod ste? Od kod ste? Kaj ste po poklicu? Kaj ste po poklicu? Kaj ste po poklicu? Nasvidenje, nasvidenje, nasvidenje. Dajmo, zmoreš. Dajmo, zmoreš.